aut izvodi Bojković. Vraća loptu prema Manojloviću koji naravno šalje dugom loptom. Međutim, Damjanović nije uspio da pronađe Mugošu. Ta lopta je napustila granicu igrališta i ponovo će Perović ubaciti tu loptu. Naravno, prilika za gostujuće fudbalere da odahnu poslije pritiska domaćina. A evo sada Pušonje u sjajnom kontranapadu. Bilo je to 3-2. Bila je to dobra pozicija, međutim Pušonje je pogriješio u predaji lopte. Šteta stvarno. Mogli su fudbaleri jedinstva da izjednače rezultat. Bila je to veoma izgledna pozicija. Ovako ništa od svega. Bojanović ponovo organizuje napad. Odlučuje se za udarac. Prilično solidno je to uradio. Međutim, Manojlović je u loptu odbio u aut. Dobro nabacivanje Pušonje. Međutim, Mugoša nije ispratio na pravi način taj centar šut. Perović ponovo ubacuje loptu. Pušonja odmah ide u napad. Nema nikog da mu se pridruži sa te strane. Bio je primoran da šutira. Sada Bajović i Bojanović. Ponovo Bajović. Mora lopta nazad. Evo duplo kvasa sa Pušonjom. Bajović. Prolazi Bajović. Lopta nije izašla vani. Mugoša se izborio. Evo dobre prilike. Međutim, Damjanović je bio kratak sada. Trebalo je samo da ubaci tu loptu. Međutim, nije imao snage da se ispruži i da skrene tu loptu tamo gdje je mjesto. Od svega ništa. Veoma izgledna prilika. Polako padaju, dakle, sa koncentracijom fudbaleri Baja Pivljanina. Djeluju prilično umorno. Možda je rezultat toga i nešto tanja klupa gostiju. Dakle, naravno i manji broj izmjena. Tako da ovako jednom dinamičnom ritmu ne mogu da izdrže. Ponovo kombinuju Bojanović i Bajović. Pokušao je sada Damjanović, lopta ispala Manojloviću, a Bajović šalje visoko loptu preko gola, tako da još jednom prilika odlazi u nepovrat. U toku je 17. minut drugog poluvremena, dakle još 3 minuta. Novi udarac domaćina, ponovo je Damjanović šutirao i sada gledat ćemo sve češće pokušaje fudbalera jedinstva. Evo Mugoše, malo da izgubi tu loptu, lopta dolazi do Bojanovića, kombinuje sa Bojovićem, na drugu stranu lopta ponovo dolazi do Damjanovića. Evo dobre situacije, ali Bajović još jednom preko gola, nije podesio ni ovaj put svoje nišanske sprave. Sada je bilo opasno po golmana Manojlovića. Imao je sreće da je malo niže gazao. Evo nove, međutim, situacije. Evo lopta prema Mugoši. Međutim, još jednom prebrzo. Definitivno pojačan je pritisak. Veoma agresivno sada će tu Perović zadržavati vrijeme, nije uspio u tome, ipak sudija je dosudio prekršaj. To je četvrti prekršaj fudbalera jedinstva. Ne, ipak je lopta napustila granicu igrališta, tako da fudbaleri jedinstva ostaju na 3 prekršaja. Evo sada tamo ponovo u dobroj situaciji je bio Vučković da oduzme tu loptu. Ponovo Bojanović organizuje napad. Evo sada Pušonje. Dobro je gađao Pušonja. U suprotni ugao. Lopta je za malo otišla iznad gola. Evo izmjene. Pušonje izlazi vani. Četković je novi igrač. Mugoša se izborio za loptu. Međutim, samo za kratko. Vučković je ponovo bio u dobroj prilici. U malo da još jednom zatrese mrežu. Bojanović sada ne odlučuje se na udarac, ali zato Bajović. Još jednom je bilo opasno, ali
nikako nema sreće Bajovića, ta lopta ode malo niže ispod prečke u mrežu, ovako još jednom preko gola, ostaje 4-3. Na isteku je 18. minut. Dakle, sami finiš susreta. Dakle, ponovo su u istoj situaciji. I evo gola. Evo gola i evo izjednačenje. Bajović je uputio šut ili centar šut, a na pravom mjestu sada po prvi put je bio Damjanović koji je realizovao ovaj napad i to je sada 4-4. Dakle, gosti nijesu izdržali pritisak i mogu li sada fudbaleri Jedinstva i do pobjede? Naravno, njima i neriješen rezultat odgovara, jer imaju bolju gol razliku u ovom slučaju, koja može biti naravno bitna. Ali, dakle, domaćini su uspjeli da sustignu prednost koju su čitavo vrijeme držali gosti. Gosti su poklekli, naravno, vidljiv je pad u igri kod gostiju. Šta je razlog? Nedovoljna fizička sprema ili manja klupa? Tek uglavnom, rezultat u 19. minutu je 4-4. Bojković tamo pokušava, nije uspio. Četković mu je oduzeo tu loptu, tačnije ona je napustila granicu igrališta. Četković sada organizuje novi napad. Damjanović tražio je prekršaj i dobio ga je. Čelesan je bio agresivan, a time-out za goste. Još minut i 44 sekunde do kraja utakmice. Sa ovim rezultatom Jedinstvo osvaja prvo mjesto. Pre takmičenja do kraja pobjedu malo i osvaja Jedinstvo. Nastavlja se susret. Damjanović je izveo početni udarac. Dakle, sa ovim rezultatom fudbaleri Jedinstva apsolutno mogu biti zadovoljni, jer rekao sam već da imaju bolju gol razliku, tako da će u regularnom dijelu takmičenja, ako rezultat ostane ovakav, završiti kao prvo plasirani, što im donosi lakšeg protivnika u play-offu, a to je vjerovatno ekipa Kolašina koja trenutno zauzima četvrtu poziciju. Ostalo je još minut i 20 do kraja. Mugoša je tamo prošao po lijevoj strani, izborio je aut. Dakle, ovo je sada možda jedna od posljednjih prilika da možda Jedinstvo i ostvari pobjedu u ovom meču. Međutim, evo greške. Četković je sada iskusno zaustavio Vučkovića, najopasnije fudbalera gostiju. I to je četvrti prekršaj fudbalera Jedinstva, dakle imaju pravo na još jedan. Nadamo se da to još jednog faula neće biti. A Vučković je sada pomalo i nervozno napustio igru. Umjesto njega u igri je ponovo Dondić. Čalasan pokušava iz jedne ovako dosta neizgrađene pozicije, izborio je samo aut. Lopta prema Dondiću i evo sada prilike za kontranapad. Damjanović prema Bojoviću. Bajoviću, pardon, nije uspio Bajović. I evo sada brzog napada i to je peti prekršaj. Ipak je morao da napravi taj prekršaj. Bajović, bila je opasna situacija, nije želio da rizikuje. Dakle, sada će se izvoditi prekršaj bez postavljanja živog zida. To može biti naravno opasno, ali ovo je prilično udaljena pozicija. Tako da Drobnjak ne bi smio da bude savladan.
Peti je prekršaj ekipe Jedinstva. Ne, ipak, nakon ovog prekršaja će se izvoditi prekršaj bez postavljanja živog zida. Dakle, još ovaj put imaju to fudbaleri Jedinstva da urade. I sada 100%-na prilika za Dondića na odbijenu loptu. Bio je, da kažem, na pravom mjestu na jednu odbijenu loptu, međutim, nije uspio da realizuje, sva sreća. Dakle, mogao je sada da presudi fudbalerima Jedinstva. Ovako ostaje 4-4, još nekih 40 sekundi do kraja meča. Četković sada drži tu loptu. Daje naprijed prema Mugoši. Izborili su aut fudbaleri Jedinstva. Naravno, njima sada odgovara i da zadržavaju ovu loptu. Da zadržavaju vrijeme. To Četković čini. Još jednom duga lopta. Pokušavaju gosti, međutim, bez uspjeha. Mugoša je presekao napad. Mugoša i Četković sada drže loptu. Ona dolazi do golmana Manojlovića. I gosti su se vjerovatno pomirili sa ovim rezultatom. A sada je mogao da i donese pobjedu Bajević. Definitivno najbolji igrač u ekipi Jedinstva. Ovako ostaje 4-4, dakle u devetom kolu u derbiju, dakle šampionata. Jedinstvo je osvojilo titulu prvaka u regularnom dijelu, dakle zahvaljujući toj boljoj gol razlici. Fudbaleri Jedinstva imaće lakšeg protivnika u play-offu. Dakle, gledali smo jednu prilično zanimljivu utakmicu, naročito u drugoj polovini drugog dijela ove utakmice. Poštovani gledalci, ja se vama zahvaljujem na pažnji. Želim vam prijatno večer i nadam se da ste i vi uživali u prikazanoj igri od fudbalera Jedinstva i ekipe Baja Piljanina.